Ali verujete u čuda? Jedno od mojih dugogodišnjih želja je bilo da upišem Oxford Univerzitet nakon svojih master studija i da radim doktorske studije iz filozofije i teologije. Uh, Vrata se se otvorila, čak si i sponsor našao, primjen sam bio, otputao sam nači, u Englesku, već sam zauzeo svoju novu sobu, bio uzbuđen zbog tog novog početka i sve moje želje koje sam projektovao tamo su naše neki svoji vrhunaci. Tako sam bio uzbuđen za taj, zbog tog početka. A onda, par dana pre nego što je došao rok da se uplati za tu godinu, javljeno mi je bilo da se moj sponzor povukao. I to je proizvalo paniku i krizu. Sve je vodilo u tom pravcu. Osjećao sam kao da je samo nebo telo da budem tamo. A sada ova prepreka. U tih pa dana pokušao sam da kontaktiram svoje prijatelje, familiju i ostalo, pokušao sam sakupiti novac koji mi treba. Otišao sam čak i u um, finansijski odsek svog fakulteta i pitao za neku vrstu produžetka. Ali oni su mi rekli ako ne možeš da platiš tog dana, onda će tvoje mjesto neko drugi dobiti. I ja sam bio tužan zbog toga i bio sam uznemiren, nisam mogao normalno da spavam. Čitao sam tih dana tekst iz uh, pisma koji kaže a ovo ovaj je moj, moj rat, ne vaš. Samo stanite i gledajte kako ću ja da se borim za vas. Ja sam već određeno iskustvo imao i verujem da, da bi Bog vodio na tom mestu. Imao sam iskustvo da, da se sve poklopilo u pravom momentu, a sada ovo velika prepreka. Šta će se desiti, pitao sam se. Tog dana sam se pomolio i rekao sam Bogu, ako si ti živi, ako si me ti doveo ovde, ti obezbedi i financije za moju prvu godinu studija. Sifra koja je trebala da se uplati, i koju naravno nisam imao na svom računu, je 21.200 funti. To mi je izgledalo nekako nemoguće da se sakupi. Nakon molitve otvorio sam e-mail i na moje veliko iznenađenje, preko 20 23 ljudi je pisalo a, mailove iz različitih delova planete. Znači, neki iz Amerike, neki iz Rusije iz Libana, iz Srbije, iz različitih evropskih zemalja. Ljudi, neke od njih sam upoznavao i poznavao od ranije a, kad na svojim nekim putovanjima. Neki od njih su znali nekoga kome poznaje i onda sam čitao njihova pisma. I različite piće su tamo bile uključene. Neki su rekli da se molili Bogu da ako zarade više ovog meseca, da će taj višak dati nekom studentu. A onda su čuli da sam ja na, tamo na Oksovskom univerzitetu pa su treba da mi pomognu. Vjerojatno će ti trebati ove novac rekli su. Ja sam im poslao bankovne e, detalje i oni kada su prebacili novac, 23 njih iz različitih dijelova sveta, prebacili su novac skoro u isto vreme i konačna cifra kada se sve sakupilo u funtama je bilo 21.200 funti. Ne 10 funti manje ili više, nego tačna cifra koja je meni trebala da se uplati ta godina. Ja sam bio van sebe presrećen, nisam mogu da verujem, ovako nešto mi se nikada nije desilo ranije. I znao sam da ovako složeni događaj neko je morao da aranžira, neko ko može da poveže sve ove ljude. Ja sam to nazvao kosmički menadžer koji je aranžirao događaj da ljudi zarade više novce, da se budu pokrenuti da daju te novce u pravo vreme. Tačna cifra koja je meni trebalo za studije. To je meni bilo nešto neverovatno. Otišao sam u finansijsku kancelariju i pre svega osoba koja je bila tamo sa stolom, a, Ona je posmatrala, ja sam napravio malo tužnu facu, htio sam malo da napravim uh, foru, da misle da je to što ona sam pismo sa u kojemu odkazujem svoje studije. I ona je pokušala da me teši, rekla je: "Pa ti si mlad, ti si čovjek koji ima perspektivu i budućnost pred sobom, nema previše da očajevaš ovo je samo jedan jedna zatvorena vrata." I onda je dok je to meni govorila, otvorila je pismo, kad unutra cifra tačna koja treba za studije. Ja rekla: "Šta? Kako kako je došlo do ovoga? I onda sam je to, o, predao sam bankovni račun i ispričao sam kompletnu priču, on nije mogao da veruje. I tako nešto se ponovilo naredne tri godine. Da jednostavno uvek u poslednji moment, na način na koji sam najmanje očekivao, novac je dolazio. Preko 65.000 funti i bilo uplaćeno od ljudi koji uopšte nisam ni, a, ni pregovore s njima radio, ni sam ni aranžirao, ni tražio, ne je se poklopilo u pravom momentu. Da se ovo desi jedan put, mogli bismo rekli da je to singularite, da mogli bismo rekli da je to, eto, možda slučajnost, ali kada se to ponavlja iz godine u godinu, govorimo o nekom vrstu kumulativnog efekta, o nekoj vrsti pravilnosti. A ja ovakvu pravilnost ne mogu da objasnim sa naturalističkim pogledom na svet. Nešto više je neophodno. Neka sila, možda neka ličnost koja to vidi sve, koja se meša u naš život, koja nam želi dobro, koja zna tačno šta osjećamo i šta volimo, koja nas sluša i s kojom možemo da komuniciramo. Meni je jasno da bi morao da imam neku vrstu amnezije i da zaborim sve ovo, a, da bi mogu da kažem da ovaj svet samo da svet prirodnih uzroka i posljedice. Čuda su moguće, čuda postoje. Ovo je moje iskustvo i nakon ovih iskustva ja znam da postoji neko ko zna šta nam najviše treba. Postoji neko ko čuje naše molitve, neko ko vrlo brine za svaku našu potrebu i za naše želje. I možda ne, nećemo uvijek moći da iskontrolišemo tu silu. Znači nije to onda da je mraz koji nam ispunjava svaku moguću želju. Život je, ima raznih svojih aspekata, ali u ovom slučaju ono što sam ja video je da ne treba nikada ograničiti sebe, da ograničiti svoju viziju svijeta i da kažemo znamo kompletan svet. Ne, postoji nešto što je izvan nas, nešto što je veće. I ta, to, to saznanje dodalo je određenu vrstu ispunjenosti u moj život. Određenu vrstu avanture, jer u povezanosti sa tom silom čuda su moguća. Ovo su moje iskustva, a koje su vaša? Uključite se u razgovor i pišite nam na Twitteru at moje iskustva i koristite hashtag moje iskustva. Ostanite uz nas.